Fakat je Vakat za mlade je inicijativa koju je Vijeće mladih Federacije Bosne i Hercegovine pokrenulo, a realizuje u saradnji sa Omladinskim savjetom Republike Srpske, Savjetom mladih Brčko distrikta Bosne i Hercegovine, s ciljem kreiranja boljih uslova za život mladih u Bosni i Hercegovini, jačanja njihovih prava, intenziviranja saradnje struktura Vijeća mladih. U okviru ovog projekta općina Lukavac proglašena je liderom u oblasti podrške omladinskom aktivizmu i organizovanju mladih. To je jedina nagrađena lokalna zajednica sa područja Tuzlanskog kantona ove godine. Općina Lukavac je 10. septembra 2021. godine izuzetno prijatno iznenađena viješću da se nalazi među općinama, odnosno gradovima, dobitnicima nagrade po projektu Fakat je Vakat za mlade. Ova izuzetno prijatna vijest je baš došla i u trenutku kada se na području općine Lukavac provode značajne aktivnosti, odnosno manifestacije kulturno-zabavnog i sportskog karaktera povodom obilježavanja 18.9. dana općine Lukavac. Tim više ova nagrada ima još veći značaj za općinu Lukavac. Posebno je bitno istaći da je općina Lukavac kao lokalna zajednica prepoznata od strane krovnih organizacija, krovnih omladinskih organizacija sa područja cijele Bosne i Hercegovine, dakle Vijeća mladih Federacije Bosne i Hercegovine, Omladinskog savjeta Republike Srpske i Vijeća mladih, odnosno Savjeta Brčkog distrikta Bosne i Hercegovine, kao jedna lokalna zajednica koja pruža značajnu podršku svojim mladim. Dakle, nagrada lider u oblasti podrške omladinskom aktivizmu i organizovanju mladih je nešto što općinu Lukavac obavezuje da i dalje nastavljamo koračati ovim putem kojim smo krenuli, ali sada još jače i sada još snažniji. Naravno, u svemu tome mi ćemo trebati pomoć naših mladih u smislu identifikacije njihovih potreba na području naše općine. S obzirom kakve mlade imamo na području naše općine Lukavac, mi zaista u to ni u jednom jedinom promilu ne sumnjamo. Opština Lukavac ima kontinuirana izdvajanja za mlade u smislu, dakle, stipendija za učenike i studente. Tu su jeli nagrade učenicima generacije, tu su značajna izdvajanja u sektor sporta gdje također većinu populacije čine mladi ljudi. Opština Lukavac također ima budžetsku stavku, odnosno ima javni poziv za subvencije mjesečnih karata učenicima iz socijalno ugroženih porodica koji raspisuje dva puta godišnje. Također tu su i stipendije za romsku populaciju. Sve to neki set minimuma mjera koje jedna lokalna zajednica treba da ispuni i prema tome Vijeće mladih Federacije i Savjet za mlade Republike Srpske i Vijeće mladih Brčkog distrikta prepoznali su opštinu Lukavac kao jednog od lidera u radu s mladima, tako da smo jeli dobili ovu prestižnu nagradu koju kao jedina lokalna zajednica sa područja Tuzlanskog kantona ove godine. Mislim da je u historiju ovog tog javnog konkursa za dodjele nagrade samo nagrađena jedne godine nagrađen je grad Tuzla, tako da smo mi sad drugi po tom pitanju. Ono što želim također da istaknem jeste da je svaka lokalna zajednica po zakonu mladima obavezna imati strategiju za mlade. Sve smo, dakle, zakonske obaveze ispunili osim usvajanja te strategije. Početkom ove godine započeli smo proces izrade strategije za mlade koji je, dakle, u toku i ispunjavanjem te zakonske obaveze opština Lukavac bit će u potpunosti zakružiti taj okvir u radu s mladima što se tiče minimuma mjera. Ono što također želim da istaknem da je to u pitanju minimum mjera. Dakle, to je jedan prvi korak koji treba da ispunimo prije nego što krenemo na taj optimum. Ulaganje u mlade, to u omladinski sektor, ne možete pogriješiti. Dakle, odlučni smo u tome da omladinski sektor podignemo na jedan viši nivo.
Ono na čemu smo mi u posljednje vrijeme radili je reorganizacija vijeća mladih, zatim otklanjanje administrativnih poteškoća. Projekat na kojem smo radili je također otvoreni omladinski parlament, to jest inkluzija mladih u donošenje odluka. Trenutno je taj projekat stopiran radi virusa COVID-19. Sljedeće na čemu radimo trenutno je omladinski centar. Plan je da u omladinskom centru budu svi sadržaji koji su zanimljivi mladima, da se tu održavaju, dakle, edukacije, da se održava van nastavno stručno osposobljavanje mladih. Baš smo jučer sklopili saradnju sa još jednom omladinskom organizacijom pokrenite.se, koji vrši stručno osposobljavanje mladih. Zatim sljedeći projekat pored omladinskog centra jeste omladinski program, to jeste omladinska emisija koju će voditi dva mlada glumca iz područja naše općine.